11 osoba privedeno je u prostorije Državne agencije za istrage i zaštitu. Svi pod sumnjom da su utajom poreza, prevarom i pranjem novca federalni budžet oštetili za više od 5,5 miliona evra. Za njih sedmoro tužilaštvo traži pritvor. Mjera pritvora predložena je zbog opasnosti od bjegstva osumnjičenih, zbog opasnosti da boravkom na slobodi mogli ometati istragu, vršiti uticaj na svedoke ili saučesnike i prikrivati dokaze. Tužiteljstvo BiH nastavlja dalje istragu u ovom predmetu. Mladen Ivanković Lijanović pušten je jutros nakon saslušanja. Ipak i dalje se vodi kao osumnjičeni, baš kao i tri osobe koje zbog životne dobi nisu privođene. Oni će se braniti sa slobode. Nisam imao pojma ni zašto sam priveden. Sad opet na neki način ne znam ni zašto sam, zbog čega sam i na koji način pušten, jer ja prvi put se nalazim u ovoj situaciji i ne poznajem sva ta pravila do kraja. Ali ono što mene zabrinjava jeste način na koji je tužiteljstvo mene jučer pritvorilo. Advokatica koja zastupa trojicu Lijanovića i ministra trgovine Milorada Bahilja kaže kako mera pritvora nema smisla, jer se istraga protiv njenih klijenata vodi već 4 godine. Dodaje da oni odbacuju optužbe kojim se stavljaju na teret. Dakle, svako od njih je dao u svom iskazu, posebno gospodin Jerko, jer je detaljno objasnio cijeli taj proces i je pokazao, znači, da nema u njegovom ponašanju i u ponašanju onih koji su bili s njim u svezi bilo kakvog kaznenog djela. Sljedeći potez ima sud Bosne i Hercegovine. Ukoliko prihvati predlog tužilaštva, 7 osoba, uključujući 2 člana federalne vlade, ostaće iza rešetaka u narednih mjesec dana. Nataša Krstin, Al Jazeera, Sarajevo.